Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova osnovano 1992. godine, trenutno broji blizu 3.500 članova. Osnovni ciljevi su pomoć i podrška članovima i njihovim porodicama u saradnji sa opštinom Stara Pazova kao glavnim donatorom, ali često pomažu i pojedinci. Imamo i donatore, hvala Bogu, koji donosu, evo, i čak i naši borci. Sad je jedan donio mi televizor, tu se odmah našao drugi. Ima probleme kao svi građani, nažalost, danas većinom. Nima para da popravi televizor, evo ga tu donaci, odmah smo predali. Drugome smo dali veš mašinu u Golubincima. Također su bili podeljeni novogodišnji paketići za najmlađe, a ovo je samo deo aktivnosti udruženja. Na prvom ovogodišnjem sastanku govorilo se o aktuelnim problemima, ali i planovima za ovu godinu, poput obeležavanja značajnih datuma. Prvo krećemo od 8. marta, obeležavanje NATO agresije zločinačke, što je drugačije ne možemo da zovemo jer su pobijena djeca, skupština, sad je redovna, i onda obeležavanje, podizanje spomenika svake godine, Bljesak, i onda ide ono redno sve što dolazi od Oluje do ovog, do onog, slava. Želja je udruženja da organizuju takmičenje u pecanju. Godišnja skupština bi trebalo da bude održana u martu.